Danas su igrane i utakmice Premier lige. Iznenađenje, Vigan je savladao Chelsea rezultatom 3:1. To je prvi poraz londonskog tima u ovogodišnjem šampionatu, mada njihov trener kaže da nisu nepobedivi i da očekuju još ovakvih utakmica gde će se voditi velika borba. Kako to izgleda u Londonu, šta se radi u Chelsea? Fudbalski klub Chelsea iz Londona Srbima je postao bliži krajem 80-ih godina kada je nesvakidašnji golman Petar Borota branio za ovaj klub. Tada su Liverpool i Manchester bili neprikosnoveni kao klubovi dostojni visokog poštovanja. Dolaskom ruskog tajkuna Romana Abramovića, klub osnovan 1905. godine, koji je dugo tavorio u nižim rangovima i bio znatno iza Arsenala, Tottenhama, Fulama i West Hama, odjednom kreće ka engleskim i evropskim visinama. Naš Mateja Kežman u zlatnom periodu Chelsea imao je jednu kratku avanturu, ali su sada tu dvojica Srba, Bane Ivanović i mlađani Nemanja Matić. Tako, sasvim opravdano, Chelsea kod Srba ugrožava popularnost Fergusonovih momaka i nekada statusnog Liverpoola. Od 1992. godine Chelsea je osnovao fudbalsku akademiju posvećenu mlađanima od 12 pa do 18 godina. Potom community program za ekstra talente sa svih kontinenata. Zahvaljujući Samsung Electronicsu iz Beča, dvočlana ekipa sportskog programa RTS-a provela je prošli vikend kao gost kluba sa Stamford Bridge. Mada je ovaj reporter tokom 30 godina profesionalnog iskustva bio u prilici da vidi mnoge sportske objekte i programe sa prefiksom science fiction, ono što smo videli i doživjeli i saznali prevazilazi naš nivo pogleda na svet sporta. Nažalost, ono očima viđeno kao da se radi o Bajkonoru ili Cape Karnevalu, zabranjeno je za slikanje, zato nam ostaje da nam verujete na reč. Naš sjajni domaćin, Sean Gore, nekadašnji prvotimac Fulama, proveo nas je kroz ceo kamp fudbalskog kluba Chelsea. Radi se o prostoru od skoro 200 hektara sa čak 35 fudbalskih terena i travom na kojoj bi im zavideli i Wimbledon pre izlaska i prvog tenisera, jednostavno sve to deluje nestvarno. Kampus akademije i community program obuhvataju ekstra talente koji se pronalaze posle akcija izvedenih na svim kontinentima. Najbolji među najboljima dolaze u Chelsea u svoju starosnu grupu, smeštaju ih u porodice obližnjeg visokoprestižnog Kingstona i onda počinje učenje fudbalske igre po programu Chelsea. Uz najbolju moguću organizaciju i logistiku. Nema struke koja nije angažovana, medicinsko-psihološke, trenersko-atletske, specijalizovanih fudbalskih trenera, do nutricionista, profesora kibernetike, jezika, umetnosti i stručnih predmeta. Kompletan rad se snima digitalno i analizira svakodnevno, pojedinačno po igraču, mesto u timu i timskoj igri. Kako izgleda krajnji proizvod ove akademije, pogledajte igre i mentalnu snagu Johna Terrya, kapitena Chelsea. On je prvi izdanak te sportske i životne škole, filozofije sporta i fudbala. Pre 18 godina započeli smo ovaj program u maloj kancelariji na Stamford Bridgeu sa torbom lopti i kutijom opreme. Danas sa sigurnošću mogu da kažem da je ovo jedan od najboljih programa korporativne društvene odgovornosti u Engleskoj. On okuplja decu različitih uzrasta, bez obzira na nacionalnost, veru, boju kože. Trenažni procesi koje sprovode bivši profesionalni igrači donose visok kvalitet treninga, koji mladim igračima pomaže da razviju svoje veštine u zabavnom i zdravom okruženju. Naglasak je u interakciji dece i fudbala, koji će napraviti razliku u njihovim životima. 10. oktobra dolazimo u Beograd i jako smo uzbuđeni. To je prilika da se družimo sa mladim ljudima u Srbiji, kao i sa njihovim roditeljima i učiteljima. Nije nam cilj da dođemo i kažemo mi smo najbolji klub na svetu, već da ljudi prepoznaju naš program i naše ciljeve. Ovo je bio samo delić onoga što smo zabeležili. Ostaje žal što kamera nije bila u mogućnosti da zabeleži viđeno. Ovako, bez lažne skromnosti, Geno Jurić, Vlada Dedić, Damir Radović, Duško Korać i Stefano Baltezi imali su privilegiju da vide neviđeno i saznaju nešto što nam i dalje ostaje u glavi kao naučna fantastika.